Prva ovogodišnja manifestacija u programu turističke organizacije opštine Šid, 25. Šidska kubasicijada, održana je 12. februara u sportskoj hali u Šidu. Program manifestacije otvorili su pokrajinski sekretar za poljoprivredu Čedomir Božić i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović, koji o tom programu kaže. Velika čast i posebno zadovoljstvo je biti prisutan i učestvovati u 25. tradicionalnoj kubasicijadi u opštini Šid. Veliku zahvalnost pre svega upućujem našim organizatorima koji su se pokazali da su izuzetno ispreni, spremni i radni da naprave ovakav jedan događaj u našoj opštini. Smisao svega ovoga jeste da se ljudi skupljaju, okupljaju, druže, a pre svega da naši proizvođači pokažu svima šta znaju, šta umeju i šta njihove vredne ruke i njihovo iskustvo može da ponudi svim ljudima koji žele da probaju naše kobasice, kulenje, slanine, vino i sve. Drugim rečima, mi se nalazimo u Šidu, u mestu koje zaista ima vredne, marljive ljude koji žele da u svakom trenutku daj svoj maksimum i da prikažu svima da Srem jeste ono što jeste, a to je da je najbolje mjesto za življenje. Na manifestaciji se predstavilo 60 proizvođača suhomesnatih proizvoda, rakija i vina i kolača, kao i jedan broj udruženja žena sa teritorije opštine Šid. Jedan od izlagača bio je i Ćiri Đorđev iz Irika. Došli smo da vidimo kakva je manifestacija i doneli smo da izložimo naše proizvode, pa vidit ćemo kako bude naroda. Imamo kobasicu od mangulice, kulen od mangulice, suvu slaninu, konjski kulen, suve butkice, suve kosti, sve domaće i suvo iz Dedine Pušice. Koliko se dugo bavite ovom proizvodnjom? Pa bavimo se dugo, 20 godina i više. Pobednik Šidske kobasicijade u kategoriji suve fermentisane kobasice je porodično gazdinstvo Lemajić iz Šida, a Predrag Lemajić ističe dugu tradiciju proizvodnje. Porodica Lemajić, to je jedna duga tradicija u našoj kući, u našem domaćinstvu. Tradicija je preko 30 godina u pravljenju tih domaće svenske proizvoda. Ovo su moja dva unuka. Ovo je najstariji, koji je dobio prvo mjesto, a ovo je mlađi, koji je dobio treće mjesto. To deda pravi za njih. Posjetioci su uživali u pripremljenim gastronomskim specijalitetima uz muzički orkestar Darka Galonje, kao i brojne štandove koji su bili u hali i prostoru oko nje. A među gostima su bili i prijatelji iz Slovenije koji tradicionalno dolaze u Šid. Saša Farčnik iz Celja kaže. Ovdje je uvijek odlično. Mi dolazimo ovdje već 13 godina, tu imamo se uvijek fantastično, vi ste svi fantastični ljudi i mi uvijek radi dolazimo u Šid i na ovo manifestaciju. Za kraj izveštaja sa 25. Šidske kobasicijade i pozdrav od gostiju iz Slovenije.